što sedam nebesa sejran učini, što nad prijestoljem dževlan učini, što na mirađu za ummet moli, što Bismillahirrahmanirrahim. Poštovani prisutni, dragi gosti, domaćini, džematlije, džemata Krasnogornje, dobrodošli na vjersku svečanost džemata Krasnogornje koji se organizuje povodom završetka radova na rekonstrukciji i renoviranju džamije. Selam upućujem i našoj dijaspori, našim ljudima koji danas nisu ovdje i svim onim koji nisu ovdje s obzirom da snima i naša lokalna Neon televizija, a bit će to kasnije emitovano na program u okviru programske šeme Neon televizije, pa onaj koji bude gledao imat će priliku da vidi svečanost džematu Krasnogornje. Danas smo se ovdje okupili zbog završetka radova na rekonstrukciji džamije, izgradnji vakufskog objekta, vakufske stambene kuće, kao i rekonstrukciji šehijskog spomena mreže. I dalje se, nažalost, nalazimo u vremenu koje, odnosno u iskušenju koje je pogodilo cijelo čovječanstvo. Ova svečanost je bila i ranije planirana, ali je zbog pandemije pomjerana već nekoliko puta. O radovima koji su se desili u ovom džematu protekle 2 godine o projektu renoviranja džamije i ostalih vakufskih objekata, nešto više će reći imam ovog džemata, ministar Efendija Saksić, kojeg pozivam da kao domaćin uputi
riječi dobrodošlice i selama svim prisutnima i kaže nešto više o navedenom projektu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu dragom neizmjerna hvala na svim nimetima i blagodatima i častima i počastima koje znamo i ne znamo i koji nekad priznat hoćemo, a nekad se pravimo da ne vidimo, jel? Salavat i salam na njegovog posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, njegove iskrene ashabe i sve one koji slijede put i uputu ove vjere dini Islama. Braćo u vjeri, poštovani sestre, assalamu alejkum svima. Ja ću evo u ime džemata Hrasno Gornje i u ime predsjednika ovog džemata i u svoje ime kao imama da vam se obratim ovdje i da vam u prvom redu da zahvalim što ste odvojili svoje vrijeme i po ovakvom prilično teškom i zahmetljivim vremenu kako jeste napolju našli za shodu da dođete ovdje u naš džemat i da zajedno i ovi naši gosti i naše džematlije i džematlike iz ovog džemata podijelimo ovu radost koja je prisutna i koja je osjetna i koja je jasna ovih dana, a i prethodnih godina u ovom džematu. Ne mogu da maksu selam ne uputim našem dragom gostu, profesoru doktoru Mensuru Husiću, danas kao predstavniku muftijstva Tuzlanskog. Rado je on bio viđen i prije ovdje u ovom džematu i nadamo se ako Bog da će i posle današnjeg dana biti naš čest gost i musafir ovim putima koji vode kroz naš džemat. Također poseban selam upućujem i našem glavnom imamu Muharem Efendi Mešanoviću, koga mi odbilja zovemo Vahidin, ali nije nam ništa manje bio ni kao Muharem, dakle kako god ga oslovili, on je naš i kao takav nam je drag. Puno selama upućujem svojim kolegama, imamima i onima koji su došli, onima koji su mi javili da zbog nekih drugih obaveza nisu bili u prilici danas da budu sa nama ovdje, ali su prenijeli selam i čestitke našim džematu, džematlijama i meni kao imamu za ovo sve o čemu ćemo danas pričati i ono sve što ćemo danas ako Bog da ovdje vidjeti. Maksu selam za naše goste zvanice i za sve vas prisutni od najmlađeg i najmanjeg ovdje do ovih najstarijih. Mi smo se, braći, uvijek danas ovdje okupili da ispričamo, ali evo ja ću ispričati jednu lijepu priču, da podijelimo jednu radost s vama. Kažu obično da svaka priča ima svoj početak i kraj. Ova priča koju ću ja ispričati je imala i ima svoj početak, ali nismo još došli do njezinog kraja. Ova priča nije završena ni jučer ni danas, niti će se, nadamo se, ako Bog da, završiti do dana sudnje. Ja ću nas kroz ovu priču malo posjetiti na historijat džemata, na sve aktivnosti i ono što je dovelo do ovog današnjeg svečanog trenutka i do ove naše džematske, ili kako možemo kazati, seoske radosti. Jel? Ova priča, braćo i sestre, počela je još već sad možemo kazati davne 1989. godine, kada su vrijedne ruke tadašnjih džematlija ubole, kako mi kažemo, prve hašove i iskopali temelje ovog objekta u kojim mi danas jesmo ovdje. 1989. godine započeta je gradnja ove Allahove kuće, ove džamije u Hrasnu Gornje i velikom brzinom, velikom željom, entuzijazmom i izdvajanjem imovinskih sredstava u roku od godinu dana ova džamija je bila završena i pokrivena. Tada crijepnim pokrovom. Nedugo zatim znamo, mi domaći znamo i ovi pričamo uporedo i ovim gostima, koji nas budu gledali posredstvom televizije na drugi način. Nedugo zatim uslijedila je agresija na Bosnu i Hercegovinu, ali ni to nije pokolebalo volju, želju, htjenje i napor tih ljudi, tog vremena naših džematlija. Ne možemo ih sve ni brojati, ni pobrojati, vremena za to imamo. Allahu dojmo i za njih i za generacije koji su slijedile njih činjenju hajrata i dobra. Dakle, ni agresija na Bosnu i Hercegovinu nije pokolebala tu generaciju i 1993. u najteža i najgora doba rata, da tako kažemo, u ovom džematu
počele su da se klanjaju prvi džuma namazi, što je na neki način značilo formiranje džemata Hrasno Gornje, ne toliko sa pravne strane, koliko onako sa formalne strane, u čemu je pokazana volja i želja tadašnjeg džemata i onoga što želi da bude njihov status. Nedugo posle rata 1997. godine ova džamija u kojoj danas jesmo tada je bila zvanično otvorena od strane Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, upriličena je i proučena dova i od tada nekako reklo bi se da i pravno džemat Hrasno funkcioniše kao zaseban i samostalan džemat. Nikada i nitada prijedni džematlije ovoga džemata i džematlije nisu stale. Kontinuirano se nešto infrastrukturno radilo. Uporedo sa džamijom radio se i stambeni imamski objekat, radila se i tada prva šehidska česma u ovom haremu, a kad spominjemo i šehidsku česmu, ona će biti završena i svečano otvorena i urađena tada 2007. godine na onom mjestu na kojem danas jeste i ova renovirana, obnovljena, prekrivena, nova, da tako kažemo, šehidska česma koju ste imali priliku na ulazu da vidite. Teško bi bilo sve probrojati kroz ove godine šta se radilo i uradilo u ovom džematu, ali da bi nas doveo do ovoga što danas obilježavamo i što jeste, kratko ću se samo vratiti nekako otprilike 5 godina unazad od 2016. pa na ovamo, kada su počeli intenzivnije da se izvode i radovi u haremu ove džamije. Najprije se obnovila munara, fasaderski i alemski radovi su završeni, čime je džamija tada već dobila jednu dimenziju više. Zatim je urađen asfaltni plato koji vodi do ulaznih vrata džamije. Proširen je ulaz džamijski tako da se dobio i ženski dio, odnosno ženski ulaz. Uporedo nekako tih godina urađen je i restoran i vakufski restoran koji imamo u sklopu ovog stambenog prostora, koji je omogućio ovom džematu da se još više zbliže i mjesto gdje mogu da se druže. Sve ovo, dakle, radile su isključivo prijedne džematlije ovog džemata, oni koji žive ovdje i oni koji jesu vani u dijaspori. Uz neko možda simbolično učešće nekih donacija mimo ovog džemata. A onda dolazi 2019. godina, dakle bliska prošlost prije 2 godine, kada su ti radovi postali još intenzivniji i ja bih rekao najintenzivniji, a nekako sjećam se ovo doba prije 2 godine, kada smo baš u augustovskom periodu, kada je bila naša dijaspora i naši dragi ljudi iz inostranstva, koji su dobrog srca i pruženih ruku, isto kao i ovi ovdje domaći, kada smo vijećali i pričali hoćemo li raditi kubeta i kupole na našoj džamiji ili ćemo je prekriti crijepom, pa je voljom džematlija odlučeno da to bude podkupolni krov i da se urade kubeta na ovoj džamiji. Braćo i sestre, uvjeri dragi gosti, koji nas budete gledali, za ne povjerovati je koliko ljudi mogu biti merhametni kad hoće. U rekordnih 15 dana ukupljena su finansijska sredstva tolika da smo mi prekrili tu džamiju i ono što imali nijet. Da smo obložili potpuno džamiju i radili novu fasadu oko cijele džamije i da smo uradili fasadu i stiropolizolaciju na cijeloj imamskoj kući i vjerskom objektu. Dakle, toliko je narod za 15 dana svoje volje, energije i snage pokazao ovdje. A onda je nastupila korona koja je zaustavila gotovo cijeli svijet, ali eto mi nismo htjeli da stanemo i nismo htjeli da odustamo. I kada su svi drugi stali, mi smo 2020. godine prošle godine u doba kada se nije smjelo gotovo ni po putu hodati, a kamoli šta drugo, ipak smo smogli snage i naše mogućnosti da radimo i uradimo šehidsku česmu koja je ukras ovog harema i slobodno ću kazati obzirom na materijal i kvalitet od čega je, kako je rađena, možda jedna od najljepših sigurno naše mreže, svako ne, i šire. Što je svakako čast i radost nama i naš izraz poštovanja našim ljudima koji su živote svoje dali da bi ovo branili i da bi mi uopšte mogli ovdje sjediti. Prošle godine smo bili zamislili dobro u ovo vrijeme kada smo završili šehidsku česmu i završili sve ove radove koje smo planirali, koji vidite, koji jesu tu, ali pandemija je bila tako jaka i teška da nismo mogli. Učinili smo to ove godine na način kako smo mogli i morali. Ja sam imao želju i volju, moje džematlije su imale
želju da to bude jedna masovna doba, veliko okupljalište, veliko zborište muslimana i muslimanki, ali nije se dalo, nego ovako da to bude naš džemat uz određenu, da tako kažemo, broj zvanica koji će biti naši dragi i rado viđeni gosti. Kada već spominjem sve ove vrijednosti i radove koje smo radili, a sve je tu vjera i džemat, mi samo ne da smo prošle 2 godine u doba pandemije napredovali u smislu vjerskih i infrastrukturnih stvari. Dvije su se stvari jako bitne desile za džemat u ovom proteklom periodu korone, a to je da smo dobili status mjesne zajednice kao selo i da smo povezani infrastrukturom, putnom infrastrukturom u tom periodu koja nas sada spaja direktno sa Kalesijom i odvaja nas od Kalesije nekih 7 do 8 km, tako da je ovaj naš džemat postoji prometnica drugim selima i džematima i više nismo neka slijepa ulica koja ne vodi nikuda i nigdje. Vjerovatno u drugim selima, džematima, rubrike u ovom korona periodu su prazne, ali mi bismo teško ispisali ovdje šta se historijski desilo. Pazite, ovo nisu stvari koji traju danas i sutra. Ovo su stvari od historijskih, da tako, treba ući u historijske anale ovog džemata. A posebno jedna stvar koju je historijska pomenuti nešto malo kasnije, samo da kad spominjem vjerske objekte ne mogu, a da ne kažem da mi imamo jedan mekteb u našem džematu koji se nalazi u dijelu sela koji zovemo Mahala, koji datira od tad da niko, ni od najstarijih ovdje džematija koji sam pitao, ne zna otkad je. Upamtili su ga kao drvenog, još prije onog drugog svjetskog rata, dakle toliko je star i toliko datira ovdje, pa su ga džematije konstantno više puta renovirale, a zadnju reformu, da tako kažemo, i obnovu dobio je bile 2. godine kada je i poprimio izgled onakav kakav danas ima i kakav jeste. I evo, privodeći kraju, ovo sve što sam vam ispričao, vjerovatno vam zvuči lijepo i pohvalno, ali dok sam gledao razvoj radova kojima sam pričao i kako niče ovo i kako nastaje ovo sve o čemu sam pričao, govorio sam tada malo izokola i stidljivo što bi se reklo, ali sa čvrstim uvjerenjem i ubjeđenjem, tako nešto, ono što ću danas kazati također. Sve ovo braćo o čemu pričamo i sestre ne bi imalo, neću da kažem nikakvog smisla, ali ne bi imalo smisla da nismo smogli kao džemat snage, a to je da krunišemo jednom zlatnom krunom sve ovo što smo radili i što radimo, a ta kruna nije kube, ni kupola, ni alem, ni tepi. Ta se kruna, braćo, zove 5 ezana i 5 dnevnih namaza koje će ova džamija uskoro inšallah da dobije. Mi smo njoj stavili najljepšu krunu, onu koju je Allah uzvišeni dodijelio i bez koje ona nema svoj smisao i značaj. Resulullah sallallahu alejhi ve sellem nam je poručio da su najljepši ukras džamije klanjači. I kada njih nema u džamiji, da su najljepši lusteri svijeta donešeni ovdje i najzlatnije kupole metnute na naše džamije. Bez onog ukrasa zvanog insan i musallija, klanjač i ezan koji će da para nebo iznad džamije, sve to nema gotovo nikakvog smisla ili nikakve svrhe. To bi bilo kao da kupite nekakvu mašinu koja nema pogonsko gorivo i koju može samo onako gledati u svojoj avli i na svojoj njivi, a gotovo nikakve koristi od nje nemati. Ja se sada zahvaljujem Allahom milostivom. Bilo je turbulentno i bilo je teško i u određenim trenutima bilo je vrlo teško, tako da sam se samo bojao za svoj džemat i za sebe samog i za ovo sve, da ne posustanemo u ovome što hoćemo. Da sami sebe ne poništimo još na ovom svijetu hajer kojeg smo uradili. Allah je dao, snage smo izmogli, znanja smo našli, milosti Allahove smo osjetili da ovo sve, ako Bog da, evo počevši od nove godine, krunišemo sa ovog lijepog Allahovog objekta i iz ovog lijepog harema pošaljimo muslimanima i muslimankama ovog i okolnih sela poziv
na 5 dnevnih namaza, da ovdje, na ovom mjestu Allaha veličamo, njega slavimo, njemu dove upućujemo kao što ćemo uputiti u današnju Šljenensku i da se nadamo ako Bog da će sve tu tad biti nešto čemu se možemo nadati na danu sudnjem kad se susretimo sa svojim djelima. A poruka je, braćo, današnja i mom džematu i ljudima koji nisu iz ovog džemata, svaka džamija, pa i ova u kojoj jesmo, i ona u Kikašima, i Ukrasno Donjem, i Tojićima, i nizvodno dole, da ne nabrajamo, zapamtite, svaka će ona doći kao svjedok i meni i tebi, i svakom od nas. Samo je pitanje za koga će biti svjedok, a protiv koga će biti svjedok, ali će svaka svjedočiti, to je sigurno. Molim Allaha uzvišnog da ova džamija, renovirana, uljepšana i ukrašena i prekrivena, i šehidska česma i vakufska kuća i ovaj harem budu nama svjedoci na danu sudnjem da smo Allaha radi sebe i svoj imetak žrtvovali. Halalite, vjerovatno sam termin prošao, ali su mi eto i emocije takve i želja bila da danas ovo podijelim s vama. Još jednom vam hvala koji ste se odazvali u nadi da ćete eto iz ovog današnjeg dana ponijeti lijepe uspomene. Assalamu alaikum. Čekao sam život cijeli, ne bil stigo u Medinu, a mi smo se davno sreli u našemu čistom dinu. U ezelu kad bijasmo naših duša peli voju, kad od sreće zaplakasmo, ja sam čuo riječ tvoju. Ja Habibi, ja Muhammed, ja Nebi, selam alejke, ja Rasul, selam alejke, ja Habib, selam alejke, salavatullah alejke, ya Nabi, selam alejke, ya Rasul, selam alejke, ya Habib, selam alejke, salavatullah alejke. Bistra voda stalno teče, zrela s kojeg mošu spuše i nikad prestat neće s njega piti naše duše. Blago tebi, ej Sidiče, blago tebi, ej Omere, blago tebi, majko naša, pokraj sunca munevere, nasred rebde mutahare. Ja Nebi, selam alejke, ja Resul, selam alejke, ja Habib, selam alejke, salavatullah alejke, ya Nebi, selam alejke, ya Rasul, selam alejke, ya Habib, selam alejke, salavatullah alejke. Novembra 2020. godine za rukovodioca službe za vjerske i odgojno-obrazovne poslove Medžlisa islamske zajednice Kalesija imenovan je Muharem Efendija Mešanović, imam džemata Prnjava. Rukovodila službe za vjerske poslove Medžlisa jeste glavni imam, onako kako mi to lakše razumijemo. U proteklom periodu od 9 mjeseci u džematu Krasnogornje Muharem Efendija boravio je već 2 puta kada su održani, odnosno službeno kada su održani radni sastanci. Prvi put sa članovima džematskog odbora, a drugi put kada je bila skupština ovog džemata. Danas
braće Muharrem Efendija, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Kalesija, treći put u ovom džematu, da ga pozivam da održi prigodan pad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Sva hvala i zahvala pripada uzvišenom Allahu, salavat poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Poštovani džematlije, džemata Hrasno-Gornje, domicilni i dijasporo, eselamu alejkum. Bilo da ste ovdje ili ćete nas gledati, od srca vam, a i ispred Medžlisa Islamske zajednice upućujem sve čestitke povodom svih ovih mubareka koje je vaš vrijedni imam nabrojao kad su u pitanju ovi građevinski radovi, čiji su završetci, evo je bili povod da se mi danas nađemo ovdje 1. augusta u ovoj džamiji koja, čini mi se kako sam izračunao, broji 25 godina svog rada, ako je 97. godine, možda i koju godinu više. Nemojte to zamjeriti, nećemo se knečariti, ali ovo je džemat koji je izrastao zaista u respektabilan džemat koji, ako Bog da, i od 1. januara ide punim kapacitetom. Na to malo ćemo kasnije se naravno i osvrnuti. Ja imam obavezu da na teritoriju Medžlisa Islamske zajednice Kalesija i ovaj džemat izrazim dobrodošlicu izaslaniku muftijstva Tuzlanskog, našeg uvaženog muftije, doktora, magistra Vahida Fazlovića. Dakle, danas je u zvaničnoj funkciji predstavljanja muftijstva doktor Mensur Efendija Husić, rukovodilac službe za vjerske poslove i obrazovanje pri muftijstvu Medžlisa Islamske zajednice Kalesija. Kao što je i Medžlis Efendija kazao, ja sam više puta već i službeno u ovom džematu, a mislim da je na našem Medžlisu od mene to više puta uradio nego što sam ja u ovom džematu, naš doktor, raznim aktivnostima i obavezama, ali naravno i drugim svojim dolazcima, želeći time da zaista kaže da je, kao što je rodom iz jednog od naših džemata, ovdje naših naselja, isto tako ima i naravno emotivnu vezu sa radom Medžlisa i uvijek daje podršku. Do sada je bila zaista iskrena, nadamo se da će i biti obostrano i u narednom periodu. Naravno sa vama i predsjedniku Medžlisa Islamske zajednice Kalesija, Ibrahim Efendiji Aliću, koji je ezanom obznanio početak ove naše aktivnosti, ove naše tako nazvane šemenske dove, koje ćemo mi ako Bog da privesti kraju veći dio aktivnosti. Naravno zamoliti uzvišenog Boga da svim hajr sahibijama koji su do sad sebe ugradili u ovo gdje se mi osjećamo prijatno, da im to ako Bog da uzvišeni Allah mnogostruči, kao što kaže u kuranskom ajetu, onaj koji učini jedno dobro djelo sliči zrnu iz kojeg nikne 7 glasova, a u svakom glasu po 700 zrna. Ja se nadam, braćo i sestre, da ćete vi biti ovdje najbolji ukras ovog vjerskog objekta, ove Božje kuće. Vi ste otprilike, gledajući na većinski dio džemata, u ovom objektu i najbliži kibli. Ovaj objekat i ovi kandilji na vašoj munari su s ove strane sad mnogima orijentir kad se trebalo iftariti, ali kad nastupa akšam, a bit će ako Bog da i svojim zvukom koji će vrlo brzo krenuti u eter i označavanje vakat namaza. Uzvišeni Allah kaže فَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ إِنَّ الصَّلَاةَ كَانَتْ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ كِتَابًا مَوْقُوتًا. Obavljajte namaz, klanjajte. Zaista je namaz vjernicima određen, ja ću uzeti se pravo da kažem po takvimu. Kitaben mevkuta, u određeno vrijeme, po takvimu. Odavde će se ako Bog da vrlo brzo čuti svaki ezan. Nekad u onom sistemu, kad u jedno selo dođe škola, to više nije selo, to je čaršija. Pa kada dođe ambulanta,
bolesnicima i koji jesu bolesnicima bude lakše. A vjerujte, mi koji smo emotivni vezani za vjeru, za vjerske propise, za džamije, za namaz, tek će ako Bog da sad imati prvu godišnjicu zaživljavanja u punom kapacitetu ovog džemata od mjeseca januara. Ja uzvišenog Boga molim da i dosadašnje vaše aktivnosti, a i od 1. januara ako Bog da aktivnosti koje su vezane za džamiju, budu sebe, da vama na budućem svijetu ne bude upućeno pitanje ma selekekum fi sekar. Šta vas je dovelo u džehennem? Sekar je jedno ime od džehennema koji se pominje u Kur'anu. Šta vas je dovelo u džehennem? Oni koji budu meta tog pitanja reći će lem neku minel musallin. Nismo klanjali. Nismo klanjali. A kad se nešto radi u zajednici, dosta je lakše nego kad se to radi pojedinačno. Nisu davno bila vremena kad smo se mi po našim mahalama, njivama gdje se radilo, orijentisali ovo ću raditi do podne, ovo ću poslije podne, ovo ću poslije ikindije, imajući na umu da smo zvukom obaviješteni kad je podna, kad je ikindija. Naravno, nekad ranije taj zvuk nije bio toliko glasan kao što je i jasan kao što je to danas, hvala Bogu. Naše jezani se uz pomoć ovih ozvučenja daleko dalje čuju. I čuće se ako Bog da sve dok to mi budemo htjeli. A vaša namjera da hoćete to da se dešava govori o vama najviše, nama koji znamo šta znači jezan. I to će ako Bog da doprinijeti do toga da se, i ako je imalo bilo nekakvih predrasuda i isprika u našem dosadašnjem pristupu namaza tipa ima vremena, klanjat ćemo, možda kad ostarimo, ili nema vremena nikako, ima neke druge stvari, ili dobar sam ja u duši, dovoljno je to, ili neću da idem, kad oni koji idu, oni su licemjerni, ne mogu ja s njima i tako dalje. Vas će ako Bog da ova džamija lišiti svih tih negativnih stvari koje kojima treba da doprinese namaz. Ekimi salate, inne salate tenha anil fahša vel munker. Obavljajte namaz, zaista namaz pravi barijeru ka razvratu i svemu što je ružno. Ja vama još jednom zaista čestitam, ne želeći da uskratim vrijeme našem današnjem zvaničnom vajzu, predavaču, doktoru Husiću. Čestitam vam na svim uspjesima koje ste do sad postizali, a naravno zajedno ćemo obilježavati i u narednom periodu sve vaše uspjehe. Salamu alejkum. Kada te u kasne sate uzdasima takne sti, šehidi su vječno živi, prisjeti se tada njih, u bašluku svakome se istina o nama krije, Alađu i Ferhadiju porušio vjetar nije. Sjećanja
svotu, više nema vodilema, Allah je, jedan njemu ravnog nema. Na beharu kapiro se, uzvišenom seđdu čine, Bosna dovom sunce zove, da na putu mraka sine, u svjetlosti njegovoj se istina o nama krije, a lažu i Ferhadiju porušio vjetar nije. Sjećanja njihova su djela vrijedna istina, istina je samo jedna, mi smo tu, više nemamo dilema, Allah je, jedan njemu ravnog nema. Sjećanja njihova su djela vrijedna istina, istina je samo jedna, mi smo tu, više nemamo dilema, Allah je, jedan njemu ravnog nema. Kraj mezara, majka stade, selam nazva sinu, što joj mladi život dade, braneć domovinu. Što joj mladi život dade, braneć domovinu. Dobu uči, Boga moli i rahmet predaje. Suze roni, duša gori, al sabur odaje. Suze roni, duša gori, al sabur odaje. Tiho šapće i govori, sjećanja na miru. Dragi sine, sad počivaj u vječnome miru. Dragi sine, sad počivaj u vječnome miru. Dugo si mi vojevao, borio se slavno. Kad si kući dolazio, to je bilo davno. Kad si kući dolazio, to je bilo davno. Nisam te se nagledala, dok si sa mnom bio, jer si često s jaranima kasno dolazio. Jer si često s jaranima kasno dolazio. Od mene ti prosto bilo i sve halal bilo. Molim Rabba da te primi u dženecko krilo. Molim Rabba
hladove, gdje ljepota sija, gdje je izmet šehidima zanosni urija, gdje je izmet šehidima zanosni urija. Kalesija je oduvijek imala svoje ljude koji su bliže ili dalje od prošlosti obnašali i bili na odgovornim funkcijama. Od 1. januara 2021. godine za rukovodioca službe za vjerske poslove i obrazovanje muftijstva Tuzlanskog imenovan je dr. Mensur Husić, naš Kalesijac. Vrlo često mi svojatamo naše ljude i spominjemo s ponosom da su naši. Danas je sa nama dr. Mensur Husić, kojeg pozivam da se obrati, da uputi prigodno i održi prigodno predavanje. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي قال في كتابه الكريم أستعيذ بالله هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض. Hvala Allahu Đelešanu, gospodaru svjetova. Selam šaljemo našem poslaniku Muhammedu alejhi selam, njegovoj časnoj porodici, prvim ashabima. Danas se rado prisjećamo i ljudi koji su najviše dali na Božjem putu ovdje u Bosni i Hercegovini, u našoj Kalesiji, pa i ovdje u Krasnu, naših šehida, kojima je izgrađena i ova šehidska česma. Koristim se ovom prilikom da vam prenesem selame muftije Tuzlanskog Vahida Efendije Fazlovića, koji vas srdačno selami i prenosi vam njegove čestitke na vašem trudu, zahmetu u službi islamskoj zajednici u Bosni i Hercegovini, koja je zajednica svih nas, zato je islamska zajednica. Koristim se ovom prilikom evo da vas poselamim ovdje i naravno naše džematlije koji nisu s nama danas ovdje, koji su u dijaspori, a posebno selamim predstavnike Medžlisa islamske zajednice Kalesija, Vahidina Mešanovića, glavnog imama, jednog vrijednog insana, koji je mnogo uradio u svom džematu, ali i Medžlisu, predsjednika Medžlisa islamske zajednice Ibrahima Efendiju Aljića, koji nas osvježio ovom lijepom Milanijom, sekretara Nebesa koji je tu uvijek s nama, mjesnog imama koji nas je ovako inspirativno okrijepio svojim govorom i upoznao nas sa historijatom i svim onim što ste činili i radili u prethodnom periodu. Ja sam ovdje bio na otvorenju džamije 1997. Tada sam završio medresu, to je bilo prije 24 godine, 1997. godine. Bila je velika manifestacija, mnogo je ljudi bilo ovdje, mnogi među njima danas nisu s nama, a koji su se ugradili u ovaj objekat, u ovu džamiju. Mnogi tada nisu bili rođeni, a sada su ovdje u džamiji. I to je život, smjena generacija. Uzvišeni Allah Đelešanu u Kur'anu Azimušanu kaže: Estaizu billah, tilke ummetun kad halet, leha ma kesebet, velekum ma kesebtu, vela tus'aluna amma kanu ja'malun. To je umet, to je narod koji je bio i prošao. Njima pripada ono što su oni činili, što su radili. A vama također pripada ono što vi činite. Vi nećete biti pitani za ono što su oni činili. Mi, braćo i sestre, danas u Bosni i Hercegovini možemo govoriti o generacijama ljudi koji su dali velike doprinose na opstanku našem na ovom području,
ali također i očuvanju našeg dini islama. Jer znamo što smo prošli u posljednjih 150 godina. Ali to nisu generacije koje su vezane za određena godišta. Jednu generaciju prema našem islamskom učenjaku Ibn Haldunu čine ljudi koji žive u periodu od 30 godina. I to je generacija koji ostave biljeg u vremenu i prostoru. Mi ovdje u Bosni i Hercegovini posebno smo ponosni na generaciju ljudi koji su rođeni od 1945. do 1975. godine. U tom periodu 30 godina. To su ljudi koji su odbranili ovu državu. To su ljudi koji su doprinijeli da pobjede Bošnjaci u Bosni i Hercegovini. I to je generacija o kojoj treba pisati. Oni su dali i svoju mladost, i svoju karijeru, ali mi zato danas imamo državu, imamo ovako lagodno stanje i možemo da radimo, možemo da djelujemo. Generacija prije njih, koja je živjela od 1915. do 1945. godine, je generacija koja je sačuvala islam u vrijeme komunizma, kada je nametan ateistički svjetonazor. To su one naše dede tamo iz 1910, 20, 25, 30. Bili su oni ponosni. Rijetki su bili među njima da nisu znali učiti Kur'an i da nisu mnogo znali o vjeri i da to nisu prenosili na svoje porodice i na svoju djecu. Oni su očuvali islam do tog perioda. Postavlja se sada pitanje šta je to imperativ generacijama koje će doći poslije. Hvala Allahu, ovdje kada čovjek pogleda šta je urađeno u ovom periodu, može se govoriti o vrijednim ljudima. Čak stariji ljudi od kojih sam slušao o ljudima koji žive u ovom mjestu, govorili su da ovdje žive vrijedni ljudi, da ovdje žive domaćini. Neću isticati neka prezimena, spominjali su mi to, da neću neka izostaviti, koji su marljivi, koji se trude, koji rade. I rezultat tog truda jeste ova Allahova Đelešanova kuća, vakufski objekat, šehidska česma i brojni drugi hajrati koji su učinjeni. Braćo i sestre, zato ćemo imati velike nagrade. Allah Đelešanov u Kur'anu Azimšanu kaže وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ خَيْرًا يَرَهُ. Kogod uradi koliko trun dobra, on će to vidjeti. To ćemo naći kod Allaha Đelešanova. Međutim, mi sebi trebamo postaviti ovdje jedno pitanje. Šta je naša zadaća na ovom svijetu? Vidimo da se suočavamo sa velikim izazovima. Da izazovi ulaze u naše porodice. Da nam razaraju porodice, razaraju komšiluk, razaraju rodbinske veze. Sve su to poteškoće sa kojima se suočavamo. Kako odgovoriti na to pitanje? Uzvišeni Allah Đelešanu koji nas je stvorio kao halife, namjesnike na ovom svijetu. Svaki čovjek je Allahov Đelešanu namjesnik na zemlji. Allah Đelešanu mu je podario emanet. Podario nam je sve što je na ovom svijetu, tražeći od nas samo da mu se pokoravamo. Pa pogledajmo samo brojne blagodati koje nam je Allah Đelešanu dao. Pa nas ovom Kur'anu Azimšanu upozorava i kaže ukoliko biste ih brojili, ne biste bili u stanju da ih nabrojite. Od blagodati zdravlja, imetka, porodice i svega ostalog. Međutim, braćo i sestre, najvažnije je sačuvati din. Ali vrijeme u kojem živimo je vrijeme u kojem će biti teško čuvati din. Zašto? Zbog toga što postoje mnogi koji atakuju na muslimane danas u Bosni i Hercegovini i u svijetu. Jer je osnovni cilj da se udalje od svog islamskog identiteta. A i islamski identitet je najispravniji put, najispravniji svjetonazor. To čak svjedoči Evropljani koji kažu da nije muslimana, mi bismo izgubili vrijednosti. A bez vrijednosti nema života, bez vrijednosti nema čovjeka. Zato je naš imperativ da podržavamo te vrijednosti, jer su one trajne vrijednosti. Dunjaluk ima dvije dimenzije. Ima vanjštinu svoju i ima svoju suštinu.
ako mu pristupimo kao vjernici, kao muslimani, onda je dunjaluk, dunja mezrato ahiret. Njiva ahiretska. Sve što činimo u ime Allaha dželešanu na dunjaluku, ubraćemo na ahiret. Ali ukoliko dunjaluku pristupimo sa aspekta igre i zabave i zaboravimo na svog gospodara, onda taj dunjaluk nije jedan koliko ni krivce komarca, kako to ističe Božji poslanik Muhammed alejhi selam u brojnih predajama. Ko je gradio ovu džamiju? Allah dželešanu u Kur'anu azimšanu kaže estagfirullah innama ya'muru mesajid Allahi men amene billahi wal yawmil akhir wa qama as-salata wa ata az-zakata wa lam yakhsha illa Allah. Allahove džamije grade i održavaju oni koji vjeruju u Allaha dželešanu i sudnji dan, koji namaz klanjaju, zekat daju. Wa lam yakhsha illa Allah. Oni se ne boje nikoga drugoga mimo Allaha dželešanu. Asa ulajka yekunu minal muhtadin. Nadati je se da su oni na pravom putu. Kada vidimo da čovjek dolazi u džamiju, fa eškidu lehu bil iman, kaže Božji poslanik Muhammed alejhi selam, pa posvjedočite tom čovjeku da je vjernik. Ali mi u džamiji jedino možemo odrastati. Evo, pogledajte ovu sekinu koju je Allah dželešanu spustio na nas danas, ovaj smiraj, nakon učenja Kur'ana i ovih riječi. Ovaj ugođaj, kako se lijepo osjećamo, tu možemo odrastati. Zašto? Zbog toga što u džamiji nema šejtana. U džamiji su meleki. I kada god čovjek obavi namaz u džamiji, namiriše se mirisom meleka, tako da mu šejtan ako klanja sabah ne prilazi tokom cijelog dana. Koliko smo mi danas muslimani, koliko smo vjernici, možemo to vrlo lako, možemo dati odgovor na to pitanje. Koliko smo primijenili od onoga što nam je uzvišeni Allah dželešanu poslao u svojoj knjizi. Što nam je dostavio Božji poslanik Muhammed alejhi selam i čemu su nas podučili naši preci. Kaže Ibn Mesud, ako neko hoće da zna kakav ima status kod Allaha dželešanu, neka se zapita kakav status ima Kur'an u njegovom životu. Pa ukoliko bude volio i radovao se onome što je naređeno u Kur'anu, a mrzio ono što je zabranjeno, neka zna da je na pravom putu. Međutim, braćo i sestre, mi danas u ovom vremenu u kojem živimo poseban akcenat trebamo staviti na našu mladež, koja se nalazi pred velikim izazovom. Naši preci su to jako dobro činili i jako dobro radili. Naš imperativ jeste da odgovorimo i tom zadatku, da na njih prenesemo vrijednosti, jer ćemo biti pitani za njih. Danas je najuspješniji čovjek u vjeri onaj koji uspije u svojoj porodici. I zato ćemo prvobitno biti pitani. I poslanik ukazuje da onaj ko odgoji dvije kćeri, davši im vjersku i svjetovnu naobrazbu, on nema druge nagrade do dženeta. Ali odgojiti danas te insane je vrlo teško. Trebamo se zapitati koliko ima stida u našem džematu, koliko ima stida među nama Bošnjacima. El haja'u min al iman, kaže Božji poslanik Muhammed alejhi selam, a stidi od imana. Ako se ne stidiš, onda činiš da hoćeš. Zato je naš imperativ da pokušamo od rane mladosti da podižemo tu djecu. A najbolji način za njihovo podizanje jesu odgojno-obrazovne institucije islamske zajednice. Naše džamije, naši mektebi. Nema dobrog muslimana dok ne prođe kroz mekteb. Desi se nekome da ih posustane, da djelimično zaluta, ali se vrati onom svom identitetu. Ali onaj u koga ne budu utkane te vrijednosti, on se nikada ne vraća. A bit ćemo pitani, braćo. Bit ćemo pitani. Pokušajmo da što više uspijemo u životu na ovom svijetu koristeći se instrumentima koje nam je Allah dželešanu dao, a koje smo zapostavili. Jedan od najvažnijih instrumenta jeste dova. Čovjek treba da živi sa dovom.
da upućuje dovu Allahu Đelešanu za svoje potomstvo. Ashabi su upućivali Allahu Đelešanu u dovu kada bi imali problem sa kaišom na sandalu. Molili su Allaha Đelešanu u raznim prilikama. Kaže Božji poslanik u jednom hadisu, dova roditelja za dijete je kao dova poslanika za umet. Koliko smo puta, kada naša djeca zaspe, odu na počinak, digli ruke iznad njih i zamolili Allaha Đelešanu da ih uputi, da im podari lijepo na faku, da im podari muslimane, saputnike koji ih neće gruzuriti i da ih uputi na pravi put kojim neće naštetiti ni sebi, ali neće ugroziti ni naš obraz. To je ono o čemu trebamo raditi. Danas ova džamija je svoj vrhunac ili vrijednosti doživjela onoga trenutka kada ste se vi odlučili da se u njoj klanja 5 vakata namaza ili već vakata. To je velika stvar. Znam koliko je urađeno na tome. Obavještavani smo i u muftijstvu, koliko su radili ljudi ovdje domicilni na tome i koliko su radile naše džematlije iz dijaspore. To je velika stvar, da se 5 puta dnevno čuje ovdje ezan, da razlagnava ove tmine. I svi oni koji su doprinijeli tome, koliko i trun imat će nagradu za to. Ali, braćo i sestre, ono što hoću da vam kažem, biti musliman je teško danas. Ali, kaže Allah Đelešanu u Kur'anu Zumšanu, ja yuhalladina amenu alejkum enfusekum. Ovi koji vjerujete, brinite se o sebi. La yadurrukum men dale idha ihtadaytum. Neće vam moći naštetiti onaj koji je zalutao ukoliko budete na pravom putu. Ukoliko se budete držali Kur'ana. Zašto su ashabi takve grandiozne rezultate napravili za kratak vremenski period? Pred tim ljudima su pale velike kulture i civilizacije, velike imperije, i Perzija i Bizant. Oni su bili prvobitno neobrazovani ljudi. Zato što su u potpunosti implementirali, primijenili ono što im je dostavio Božji poslanik Muhammed alejhi selam. Njihov pristup islamu nije bio selektivan. Uzet ću ovo od islama, a ovo ću ostaviti. Njihov pristup islamu je bio u duhu kuranskog ajeta: Ja ejuhaledine amenu udhulu fi silmi kafe, o vjernici, uđite u vjeru potpuno. Naša duhovna snaga će biti onolika koliko imamo od naše vjere u svom postupku, u svom srcu. Pred velikom krizom se nalazi ljudska srca. Srce je centralni organ čovjeka. To je nešto što je najvažnije. Čime ćemo puniti to srce? To će obilježavati i naš karakter. Ako je u našem srcu Kur'an i ibadet, to će se primijetiti u našim postupcima. Potrudimo se da uz Kur'an provedemo što više vremena, ali puno više nego li uz TV ekrane, uz određene serije, jer će nam uzvišeni Allah Đelešanu podariti bereket i nafaku. I težimo u svom životu takvalu kao vrhovnom ibadetu, takvalu, bogobojaznost. Kaže, kada su definirali, kaže Božji poslanik, tahva husnul hulk, takvaluk je lijepo vladanje, plemenito vladanje, moralno vladanje. Kada vidiš da se neko lijepo vlada, da je moral, da je čestit, da je pokoran Allahu Đelešanu, svjedočimo takvalu. I ovo je vrijeme kada trebamo čuvati svoje međuljudske odnose, komšijske odnose, rodbinske veze i tako dalje. Ovo je vrijeme kada trebamo samo o ljudima govoriti dobro, a o lošim trebamo govoriti općenito i ukazivati na njih. Jer ukoliko prečutno stojimo pred lošim djelima drugih ljudi, onda ih odobravamo, ali možemo govoriti na općenit način, neka svako sebi uzme određenu pouku. Navešću samo jedan primjer iz vremena Ahmeda ibn Hanbala. Jedna žena je radila u Gasulhani, gasulila je mrtva. I donesena je jedna žena, dakle, iz tog mjesta u kojem je živjela
I ona je kada je ugledala rekla je, došla si sada ovdje pred nama i iznijela je neku njenu lošu osobinu, ako o mrtvoj osobi. Kada je pristupila da je gasuli, njena ruka se zalijepila za njeno tijelo. Dženaza se primiče, vrijeme dženaze i klanjanje dženaze se primiče, a ne može se odvojiti ruka od tijela. Pa su doveli određene učenjake koji su počeli razmišljati da li da sjeku od mrtve ili od žive. Pa su rekli, zovite Ahmeda ibn Hanbala. Došao je Ahmed ibn Hanbal i ispričao mu je šta je učinila. Kaže, ti si potvorila mrtvu ženu. Na tebi se treba izvršiti had. I kada je izvršen had, ruka se odvoji od tijela. Moramo, braćo, u našim džamijama izrastati toliko da se čuvamo ružnih riječi i da čuvamo karaktere naših ljudi, naših muslimana i da budemo spremni da praštamo jedni drugima. Jer čovjek je griješno biće. Allah ga poziva stalno na teubu. Kaže, govori poslanik Muhammed alejhi selam, čovjek kome je uzvišeni Allah dželešanu podario 60 godina života, neće imati nikakvo opravdanje pred Allahom dželešanu. Neće imati mogućnosti da kaže da sam poživio još koju godinu, činio bi to i to. 60 godina je sasvim dovoljno da se čovjek pokaje, da se vrati na pravi put i da učini mnogo dobro. Izazova će biti mnogo. Brojni Bošnjaci danas žive u Bosni, žive u dijaspori. Znamo da su okolnosti takve kako jesu, ali vidimo da naša braća iz dijaspore itekako koriste i nama ovdje u Bosni i Hercegovini. Poruka i njima jeste da u tom svijetu čuvaju svoj identitet, da čuvaju svoj islamijet. I mi ovdje dovimo, ako Bog da će doći vrijeme kada će se Bošnjaci vratiti na ove prostore. Braćo i sestre, nekada ne znamo sebe cijeniti. Ova rijeka ovdje koja pretiče kroz Majenicu i spušta se dolje niz Dublicu, tu je stao velikodržavni projekat. Ovdje su majke podigle takve sinove koji su, u čijim srcima je bila veća snaga nego li u brojnim tamo tehničkim sredstvima i tako dalje. Zaustavili su to. To je to islamski odgoj. To su djeca koja su odgajana u Bešiki, uz ilahiju, znaju tu kursije, koluzeta, što bi rekao naš narod i tako dalje. I one su uspjele pobijediti jedan sistem. Ovo pogotovo govori našim sestrama. Očevi su radili po firmama. Uspjela je majka pobijediti jedan sistem. Znamo da smo živjeli dvije istine. Znamo da nam se u školi jedno nametalo, da ne postoji religija, da ne postoji Bog i tako dalje, a naše majke i naši imami su nas tome podučavali. I kada su mislili da je sve završeno, da nema više religije, da su Bošnjaci udaljeni, onda je nastupilo veliko iznenađenje. Majka je uspjela u porodici očuvati islamijet. Obraz, čestitost. Ona je bila prepoznatljiva u našim selima po svojoj smjernosti, po svojoj pobožnosti, po svojoj predanosti i po svom odnosu prema svom emanetu. I od nje trebamo mnogo učiti. Ako izgubimo porodicu, onda ćemo se suočiti sa velikim problemima. Brinimo se o svojoj djeci. Brinimo se kako nam se nosi djeca. Kako nam se nosi naša ženska mladež. Od 13, 14, 15, 20 godina. Nisu ta djeca svjesna svog identiteta. Ne mogu oni sami prosuđivati. Mi smo odgovorni za njih. Ako kažemo kćeri vrati se, pa pogledaj kako izgledaš, ona će se vratiti i promijeniti. Ali ako je pustimo i tako dalje. Nismo, odgovorni smo ako dozvolimo svojoj djeci da putuju tamo gdje nije primjereno da putuju. A priča se, ljudi govore, hvale se po društvenim mrežama i tako dalje. Dakle, moramo, braćo i sestre, voditi brigu o svom identitetu. Uradili smo mnogo. Evo pogledajte, na području Medžlice islamske zajednice Kalefto je jedan od među naprednijim Medžlicima na području Muftinstva Tuzlanskog. Mnogo je urađeno. Završene su sve džamije. Imamo još nekoliko mekteba da opremimo, njih 10-ak.
i da tu dovedemo stvari do vrhunca. A onda da se okrenemo Bosnu, odgoju naše mladeži. Drago mi je da će misal biti ovdje. Kada je rukovodilac, odnosno kada je upravitelj Behranbegove medrese nakon Prvog svjetskog rata došao u Behranbegovu medresu, Hafiz Salih Efendija Simčević, on je od medrese načinio jednu od najprestižnijih škola. A znate šta je mu moto bio? Rekao je, ovaj posao ko hoće da radi, posao imama, profesora, učitelja, muderisa, to su pozivi. On treba, kaže, da prodaje golove i dolove i da se okreni tom poslu. I doista ćemo tako uspjeti. Kalesija ima potencijala, Medžlis islamske zajednice ima potencijala među našim mladim imamima, kolegama koji su jako obrazovani. Ali vas molim da gdje god nam bude potrebno da nam pomognete u ovom infrastrukturalnom pogledu i naravno da nam pomognete da pošaljete djecu u mekteb. Kaže jedan ruski pedagog, dajte mi dijete do 7. godine, poslije toga činite od njega što hoćete. Obratimo pažnju na ovaj period. I braćo i sestre, citirat ću za kraj jedan hadis. Nemojmo se mi brinuti o islamu. Allah Đelešanu se brine za našu vjeru, za naš din islam. Danas postoje ljudi koji na sva usta govore o islamu, zabrinuti su i tako dalje. Nemojte se brinuti. Brinute se za svoj islam i islam u svojim porodicama. Allah Đelešanu će se brinuti za ovu vjeru. On će i uzdići nad svim ostalim religijama. U jednoj predaji Božji poslanik Muhammed alejhi selam kaže da će ova stvar, ova vjera dosegnuti dok ne dosežu dan i noć. I da će ući u svaku kuću od ilovače i od kostrije. I to je došlo vrijeme. Nema prostora gdje ne žive muslimani. Prije 150-200 godina je bilo sasvim drugačije. Mnogi narodi koji su bili protiv muslimana prihvatili su islam i doprinijeli su razvoju islamskih vrijednosti i tako dalje. Ali mi se trebamo okrenuti našem islamijetu. Čuvati našu vjeru, našu kulturu, našu tradiciju, naš moral prvenstveno. Bošnjaci nikada, braćo i sestre, nisu bili obrazovani. Nikada nismo imali više obrazovanih ljudi. Bošnjaci nikada nisu imali više bogatih ljudi. Ekonomski nikada nisu bili jači. Stotine milionera su na području Tuzlanskog kantona. Ali neće nam to biti garant uspjeha ukoliko ne budemo imali moral, ukoliko ne budemo imali morala. Hasan Kafi Prušćak, kada je analizirao zašto propada Osmansko carstvo, rekao je zbog toga što su to carstvo pogodile nepravda, nemoral i korupcija. Moramo se obračunavati s tim na načine da ćemo podići generacije koje će biti svjesne svoje vjere i koje će to svjedočiti u svom životu, na svom radnom mjestu i u brojnim drugim prostorima. Koristim s ovom prilikom da vam još jedan put čestitam ovim vašim poduhvatima. Molim Allaha Đelešanu da ovo ukabuli, da nađete svoje djela u budućem svijetu, da nešto implementirate od onoga što sam rekao. Molim Allaha Đelešanu da na svojim toplim danima razgali jednom lijepom, blagoslovljenom kišom. Amin. Moja duša kurban za tvoj put nek je, ime lijepo i sam lijep je Muhammed. Šefat učini robovi
Slušaci svjetova, viče Mustafa, ime lijepo i sam lijep je Muhammed. Ime lijepo i sam lijep je Muhammed. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammed, sallallahu alayhi wa sallam. Što sedam nebesa sejran učini, što nad prijestoljem dževlan učini, što na mirađu za ummet moli, što na mirađu za ummet moli, ime lijepo i sam lijep je Muhammed. Ime lijepo i sam lijep je Muhammed. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammed, sallallahu alayhi wa sallam. Šta bi Yunus soba svijeta bez tebe? Hak pejgamber ti si bez premca mane. Ko te ne poštuje, bez imana je. Ko te ne poštuje, bez imana je. Ime lijepo i sam lijep je Muhammed. Ime lijepo i sam lijep je Muhammed. Sallallahu ala Muhammed, sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu ala Muhammed, sallallahu alayhi wa sallam. Na kraju ovog današnjeg vjerskog programa u džamiji potpunit ćemo učenjem dove koju će pručiti Bilal Efendija Hodžić, a nakon toga ćemo izaći iz džamije, okupiti se ispred šehijskog spomen obilježja, rekonstruisanog, renoviranog, čime ćemo zaokružiti ovu našu današnju svečanost. U ime organizatora, svima vama koji ste danas došli prisustvovali ovoj vjerskoj svečanosti, zahvaljujem da vas Allah Žešanu nagradi najljepšom nagradom. بسم الله الرحمن الرحيم لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Hvala tebi, vječnom Bogu, stvoritelju svih svjetova, svemilosnom i svemoćnom gospodaru sudnjeg dana. Samo tebe mi slavimo i molimo sa bezbroj dova. Uputi nas pravim putem, putem kojim sa svih strana sipaš svoje blagodati, koje znamo i ne znamo. Sačuvaj nas svoga gnjeva i ne daj da zalutamo. Amin. Svemilosni Allahu, istine su mnogobrojne, a mi samo tvoju istinu na tvom putu tražimo. Amin. I puteva milosti Allahu mnogo, a mi samo tvoj siratu mustaqim priželjkujemo. Amin. Tvoj put milosti Gospodar vodi u džamiju, vodi po džamijski svod, vodi po džamijsko šljeme, da vjerni rob tvoj sačuva svoje tjeme,
svoj darovni razum, da sačuva istinu, tvoj Kur'an, naš plemeniti Islam, pa pomozi ga na izabranom pravom putu. Amin. Gospodaru naš, okupili smo se danas ovdje u povodu štemena džamije u Hrasnu Gornje i rekonstrukcije šehijskog obilježja, samo zato da steknemo tvoje zadovoljstvo i tvoju nagradu. Pa te danas u dobi skrušeno molimo da sve prijeme ukabuliš, a sve hajir sahibije nagradiš svojom neizmjernom nagradom. Amin. Allahu naš, neka ova džamija u Hrasnom Gornje bude istinsko izvorište naše sreće, duhovnog blagostanja i neka nam ona služi za naše druženje, povezivanje i da ostane naša stalna i neraskidiva veza sa Allahom i njegovim poslanikom. Amin. Allahu naš, sve džamije su tvoje kuće i učini da mi kao ukućani njihovi tebi zahvaljujemo, da se na ezane odazivamo i da u njima džemate namaz stanjamo, da Kur'an učimo i zikre u njima činimo. Amin. Allahu naš, učini džemate ovoga kraja tvojim zaštićenim robovima i učini da stalno spominjemo tvoje neizmjerne blagodati i da budemo od onih koji su zahvalni svim tvojim blagodatima. Amin. Allahu naš, podari im dobro zdravlje, svaki bereket i dobar ishod svake stvari, jer ti si najbolji darodavac. Amin. Allahu naš, olakša i završi sa dobrim i budem najbolji upućivač na put tvoje vječne istine. Amin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.